U opštini Srebrenica u prvoj polovini naredne godine biće otvoreno 70 novih radnih mjesta u realnom sektoru. Zahvaljujući projektima koji se realizuju sa Srbijom, ali i investicijama iz oblasti građevinarstva. Opština Srebrenica će sredstvima predviđenim budžetom za narednu godinu sve firme koje otvore novo radno mjesto novčano stimulisati. Najavio je Mladen Grujičić, načelnik ove opštine. Ono što je najizvjesnije u sljedećoj godini, i to smo već krenuli u proces registracije, jeste fabrika za montažu, odnosno izradu građevinskih kontejnera, dakle stambenih kontejnera, i to će najvjerojatnije biti u hali koja je u završnoj fazi, dakle tamo iza do Preventa, fabrika koja se pravi od sredstava Vlade Republike Srbije. Dakle, imamo, to je najizvjesnije, a potencijalnih imamo još tri fabrike koje će doći u Srebrenicu.